Narod bez narodnosti je kak telo brez kosti. Dragi moji, pozivam vas od 11. do 14. svibnja na moje prve dane. Dane Hrvatskog narodnog preporoda i dane Ljudevita Gaja, Simu u Krapinu, ali isto tako četvrti dan u Zagreb. Nastupala bude Zagrebačka komorna filharmonija, Lea Bulić, Klasjan Odrušan, Alen Ruško, naše drage Puce Viline iz Krapine i zbor osnovne glazbene škole iz Krapine. Dojdite i budite uz budnice, drage Davorije i ostale lepe pesme u našoj festivalskoj dvorani, ali isto tako i preporodnoj palači u gradu Zagrebu. Od 11. do 14. ovoga mjeseca vidimo se.